U prisustvu velikog broja zvanica i vjernika u nasilju Huremi kod Srebrenika svečano je otvorena džamija. Svečanosti su između ostalih prisustvovali i vjernicima se obratili zaslanik Reisul Uleme Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini i zenički muftija Hafiz Mevludin Efendija Dizdarević, muftija Tuzlanski Vahid Efendija Fazlović, te glavni imam Mežlisa Islamske zajednice Srebrenik Refik Efendija Hođić. Džamija je u samom centru džamata, ona je u samom centru Islamske zajednice. U džamiji je ibadet, u džamiji se Allah Želešanuhu veliča, ali u džamiji se okupljamo, zbližavamo, bivamo jedni drugima blizu, spremni da jedni drugima koristimo, oplemenjujemo se u džamiji. Zato su razumljiva ova svjedočanstva kada ljudi dođu u ovolikom broju da prisustvuju svečanosti povodom otvorenja džamije. Ovi događaji su važni, rekli bismo ovo je historijski događaj za ovaj kraj, za ovo mjesto, jer će se sigurno vrijeme u ovom mjestu, u ovom kraju računati od otvorenja i poslije otvorenja ove džamije, s obzirom na značaj koje džamije imaju u duhovnom, kulturološkom i historijskom razvoju svakog mjesta. Svakako ova džamija je još jedan iskorak kad je u pitanju infrastruktura na području našeg Mežlisa i svakako nada i očekivanje evo da ćemo to iskoristiti na najbolji način kad je u pitanju organizacija vjerskog života na području našeg Mežlisa. Ključeve džamije u Huremima i zaslanik Reisul Uleme Islamske zajednice svečano je uručio najvećim donatorima koji su pomogli izgradnju ovog vjerskog objekta, a to je bračni par Hazim i Sadija Bašić, koji su inače jedni od najvećih vakifa u ovom dijelu Bosne i Hercegovine. To mora biti u čovjeku urođeno, mora srce se ježiti ka tome. Allah mi je, hvala Bogu, dao materijalna sredstva da mogu dati i vjerujte, od kad dajem dajem donacije i ovo, samo mi se više uveća imovina i vjerujte. Džamija u Huremima je 41. otvorena džamija na području Mežlisa Islamske zajednice Srebrenik. Njena gradnja započela je još 1998. godine i svakako ovo je jedan veoma bitan dan za naselje koje broji oko 100 domaćinstava.